Nekadašnji pomoćnik i bliski saradnik bivšeg glavnokomandujućeg ukrajinske vojske generala Valerija Zalužnog ubijen je tokom ruskog udara u Donbasu. Zvaničnici su u petak objavili smrt pukovnika Aleksandra Nikitjuka, rekavši da je on ubijen u gradu Dobropolju koji je pod kontrolom Ukrajine. Zalužni, koji trenutno služi kao ambasador Ukrajine u Londonu, kasnije je potvrdio da je njegov prijatelj ubijen neprijateljskim projektilom. Prema ruskim vojnim blogerima, Nikitjuk je bio u hotelu u kojem je bila smeštena 24. mehanizovana brigada oružanih snaga Ukrajine, kada je zgradu pogodila raketa sistema S-300. Nikitjuk je pre nego što je postao pomoćnik Zalužnog tokom ruske vojne operacije, koja je pokrenuta u februaru 2022. bio policajac. Prema ukrajinskim medijima, on je bio Zalužnijev saradnik iz vojne policije.